89 godina postojanja Arhiva Vojvodine održano je predavanje o takozvanim vandromkama i objašnjeno je koliko su ti dokumenti bili značajni u građanskom društvu 19. veka. Vandrovke su bile lična i putna kalfenska dokumenta u 19. veku kojima su kalfe išle na stručna putovanja širom Evrope. Arhivista Zoran Stevanović objašnjava da bi Šegrad, kada stekne određeni nivo znanja i stručnosti, polagao kalfenski ispit i postajao kalfa. Tada bi imao obavezu, ako želi dalje da napreduje u zanatu, da se usavršava i da putuje što dalje od svog mesta šegrtovanja, da ide kod raznih majstora u razne radionice i da stiče znanje. Knjižice koje on tada imao u sebe, koje su mu potvrđivale njegov lični status, su bile vandrovke. Ta dokumenta bila su značajna i zbog toga što su uticala na razvoj građanskih prava u čitavoj Evropi, jer se njima potvrđivao lični status. Vandrovke se u arhivu Vojvodine nalaze još od njegovog osnivanja 1926. godine i zaštićene su na nacionalnom osnovu kao kulturno dobro.